Kandidat koga podržava vladajuća koalicija Peter Pellegrini pobijedio je u drugom krugu predsjedničkih izbora u Slovačkoj sa 53,12% osvojenih glasova, što znači da je dobio podršku 1.409.255 birača, saopštio je Slovački zavod za statistiku. Njegov protivkandidat, prozapadno orijentisani političar, bivši diplomata Ivan Korčok, osvojio je u juče održanom drugom kolu izbora 46,87% glasova, odnosno za njega je glasalo 1.243.709 birača, prenosi agencija TASER. Na predsjedničke izbore je izašlo 61,14% upisanih u biračke spiskove, ukupno 2.671.279 birača. Peter Pellegrini, saveznik premijera Roberta Fica, sa kojim dijeli stav prema Rusiji, naslijedit će na položaju predsjednika države Zuzanu Čaputovu. Slovačka je bila jedan od najčvršćih saveznika Ukrajine prije nego što je Fico došao na vlast u oktobru 2023. godine sa obećanjem da će zaustaviti slovačke isporuke vojne pomoći Kijevu, navodi BBC i ocjenjuje da je sada, kada je Pellegrini preuzeo položaj od liberalne predsjednice Čaputove, Ukrajina definitivno izgubila slovački glas podrške u Evropskoj uniji i NATO. BBC podsjeća i da je Fico nedavno izjavio da je predsjednik Rusije Vladimir Putin nepravedno demonizovan i upozorio da bi prijem Ukrajine u NATO označio početak Trećeg svjetskog rata. Kako se dodaje, Pellegrinijeva kampanja djelimično je bila praćena retorikom podrške Moskvi, a Pellegrinijev protivkandidat Ivan Korčok optuživan je da je ratni huškač koji bi poslao slovačke vojnike da se bore u Ukrajini, iako predsjednik Slovačke nema takva ovlaštenja.